Na 22. redovnom zasjedanju Skupštine opštine Teslić donijeta je odluka o izmjeni dijela regulacionog plana centralnog manifestacionog trga. Ovaj dokument dobio je podršku većine odbornika i predstavlja osnov za buduće uređenje gradskog trga kao i prostora u neposrednoj blizini. U skladu sa tom odlukom, sam centar našeg grada u dogledno vrijeme po ovim izmjenama izgledat će daleko ljepše. Što se tiče samog izmjena dijela regulacionog plana, odnosi se na uređenje prostora oko hrama, uređenje trga u Tesliću i odnosi se na izgradnju infrastrukturnih objekata, odnosno zgrada u samom užem centru grada. Već duži vremena taj trg nije uređen kako treba, nije završeno i tu će biti jedan dobar kompleks, prelijepi kompleks koji će kad se završi dati jedan novi izgled, jedan ljepši izgled, jedan prepoznatljivi izgled da Teslički trg bude zaista ono što jeste, a to je trg. U susret obilježavanju Dana opštine donijeta je i odluka o dodjeli opštinskih priznanja i nagrada koje se tom prilikom uručuju zaslužnim pojedincima i organizacijama. Zlatna plaketa je dodijeljena Češkoj razvojnoj agenciji, srebrna plaketa je dodijeljena Udruženju dobrovoljnih davalaca krvi i posthumno za našeg bivšeg odbornika i privrednika Duška Mišića i dodijeljene su tri zahvalnice Draganu Igniću Montingu, Predragu Đekanoviću i klubu malog fudbala Teslić. Na odborničkim klupama našli su se izvještaji o radu i poslovanju javnih preduzeća i ustanova u prethodnoj godini, kao i plan rada načelnika i opštinske uprave za tekuću godinu. Istakao bih ovom prilikom da je usvojen izvještaj načelnika sa ovim svojim odjeljenjima, odnosno kompletnom opštinskom upravom. Također usvojeni su svi izvještaji o radu javnih ustanova i na taj način se pokazalo da ove javne ustanove zaista dobro i posluju, ali i finansijski. Znači, gledano sa te strane, dobili su zaista pozitivne konotacije. Na dnevnom redu našli su se i izvještaji za prethodnu, kao i planovi održavanja i izgradnje infrastrukture za tekuću godinu. U ovom momentu opština Teslić može da se pohvali pristupu i način rješavanja određene problematike, pogotovo što je opština Teslić poznata kao jedna od razuđenih i velikih opština i na taj način pokušava na sve moguće na svak moguća pitanja da adekvatno odgovore. Dakle, mi imamo na teritoriju opštine Teslić samo 800 km putne nekategorisane mreže. Dakle, to je jako veliki i obiman prostor koji treba na što je moguće pozitivni način i posmatrati i uraditi u skladu sa potrebama građana. Mi smatramo da treba biti raspoređeno na taj način, naravno tamo dakle se najviše izveze šume, da se tamo najviše i vrati tog novca. Logično, tamo su putevi najviše oštećeni i znači prateća infrastruktura putem, mostovi i sve ostalo. Tako da tu smo dali primjedbu da se u buduće vodi računa da se najveći dio sredstava, odnosno da se pravični raspodili. Usvojeni su i izvještaji o utrošku sredstava iz budžeta opštine, više organizacija i društava, među kojima i opštinske boračke organizacije te Crvenog krsta.